U povodu 8. godišnjice od svirepog ubistva Amine Šabanagić u organizaciji Udruženja građana za bolji Sanski most danas je organizovana mirna protestna šetnja kako bi se još jednom skrenula pažnja javnosti na ovaj zločin za koji još uvijek niko nije odgovarao. Građani su se okupili na parkingu ispred gradske sportske dvorane, a protestna šetnja je krenula ispred srednjoškolskog centra i prošla glavnom Prijedorskom ulicom preko centralnog gradskog mosta do Trga Ljiljana. Prema riječima potpredsjednika Udruženja građana za bolji Sanski most, Amira Islamčevića, na ovaj način se željela još jednom skrenuti pažnja javnosti i nadležnih institucija na nerasvjetljeni zločin. Danas održavamo mirne proteste kako bi skrenuli pažnju javnosti na nerazjašnjeno ubistvo naše sugrađanke. Prošlo je 8 godina od svirepog ubistva te prelijepe djevojke, a počinitelj do sad nije pronađen. Uz mnoštvo DNK analiza, kao i ostalih dokaza, policija nije došla do počinioca, što je prelilo čašu strpljenja građana ovog grada. Učesnici su nosili transparente kojima su upozorili na nerasvjetljeni zločin nad tada 21-godišnjom djevojkom i činjenicu da je njegov počinilac još uvijek na slobodi. Nakon kratkotrajnog zadržavanja ispred zgrade općine Sanski most, mirna povorka se uputila ulicom Muse Čazima Čatića do policijske uprave 3. Na tom mjestu prisutnima se ispred organizatora obratila Mirela Islamčević, koja je istakla da su građani Sanskog mosta nezadovoljni dosadašnjim tokom istrage i činjenicom da je zločinac još uvijek na slobodi. U povodu 8 godina od nerazriješenog ubistva Amine Šabanagić, načelnik općine dr. Mustafa Avdagić izrazio je nadu kako će ovaj slučaj konačno biti rasvjetljen, kako bi se na taj način skinuo teški teret s općine Sanski most. On je istakao kako će u tom cilju općina na raspolaganje staviti sve svoje resurse. Ja kao općinski načelnik apsolutno podržavam sud, tužilaštvo, policiju i daću maksimalnu potporu i ljudsku i moralnu i svaku drugu koju općina može dati, sve u cilju da se ovaj nemio, odnosno grozan događaj koji se desio u Sanskom mostu riješi i da počinioc napokon bude pronađen. Organizovanjem današnjeg mirnog protesta aktivisti Udruženja građana za bolji Sanski most zajedno sa okupljenim građanima još jednom su iskazali saosjećanje sa porodicom ubijene Amine Šabanagić. Ovim protestom upućena je osuđujuća poruka prema svima koji su na bilo koji način učestvovali u ovom svirepom ubistvu, kao i one koji su unatoč provedenoj kriminalističkoj istrazi svojim neradom onemogućili da se ni nakon 8 godina još uvijek ne zna ime ubice. Još jednom pozvane su nadležne institucije da što prije okončaju istragu u ovom slučaju i procesuiraju odgovorne za smrt jednog mladog života. Prilikom nedavne posjete Unsko-Sanskom kantonu ministar unutrašnjih poslova Vlade Federacije BiH Predrag Kurteš i direktor Federalne uprave policije Dragan Lukač rekli su da je rasvjetljavanje ubistva Amine Šabanagić stavljeno u vrh liste prioriteta u radu policije. Formiran je i novi istražni tim koji je pokrenuo temeljitu istragu o ovom slučaju, koja je prema našim informacijama još uvijek u toku.